Za ovaj format takmičenja glasalo je 11 klubova, dok je njih 5, Crvena zvezda, Partizan, Čukarički, Radnički Niš i Spartak, bilo za odigravanje svih 11 kola. Što se tiče Prve lige Srbije, samo 3 kluba od 16 je glasalo za odigravanje svih 11 kola prvenstva. Usvojen je i kalendar za nastavak proćnog dela sezone, prema kome će se 27. kolo igrati 30. maja, a poslednje 30. kolo je na programu 20. juna. Kada je reč o formatu za sljedeću sezonu, obavit će se dodatne konsultacije sa klubovima Super i Prve lige Srbije. Lige amaterskog ranga Srpske i lige nižeg takmičarskog ranga završene su zaključeno sa 15. martom i neće se nastaviti. Isto važi i za lige mlađih kategorija Fudbalskog saveza Srbije. Napredovanje u viši i ispadanje u niži rang biće primijenjeno shodno propozicijama kako je ranije bilo predviđeno.